Za subvencije u poljoprivredi u budžetu grada Užica ove godine opredeljena su sredstva u iznosu od 37 miliona dinara, 5 miliona više nego prošle godine. Danas je raspisan javni poziv za dodelu podsticajnih sredstava poljoprivrednicima sa područja grada Užica i predviđeno je da traje do utroška opredeljenih sredstava. Tokom prošle godine subvencija za razvoj poljoprivredne proizvodnje iz gradskog budžeta Užica iskoristilo je oko 600 poljoprivrednika sa područja grada Užica. Na osnovu programa mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja na području grada Užica za 2022. godinu, grad Užice obaveštava poljoprivredne proizvođače da će u 2022. godini subvencionisati nabavku umatičenih grla u govedarstvu, ovčarstvu, kozarstvu i svinjarstvu, nabavku određenog broja sistema za mužu, muzilica i laktofriza, nabavku opreme za plasteničku proizvodnju, nabavku sistema za zalivanje, mreža za zasenčenje i protivgradnu opremu, nabavku poljoprivredne mehanizacije, nabavku sadnica voća za organsku proizvodnju, znači za nabavku sadnica za organsku proizvodnju i dobijanje sertifikata u organskoj proizvodnji. Poljoprivredni proizvođači mogu konkurisati za subvencije po više mera, a maksimalan povraćaj u 2022. godini je 280.000, ne računajući PDV nadoknadu. Budžet grada Užice za subvenciju u poljoprivredi u 2022. godini iznosi 37 miliona dinara i u odnosu na 2021. godinu povećana je za 5 miliona dinara. Obaveštavamo poljoprivredne proizvođače da nema razloga za pravljenje redova i brige da će zakasniti sa predajom zahteva, jer ima dovoljno sredstava za poljoprivrednike koji su zainteresovani za subvencije. Sredstva će se odobravati po redosledu podnošenja potpunih zahteva, a konkurs će biti otvoren sve do utroška planiranih sredstava. Prijem zahteva će početi od danas, 1. aprila 2022. godine, i predavaće se u kancelariji broj 28, odsek za poljoprivredu, gradska uprava Užice.